Grad pod Hajlom u nekim spekulacijama je mjesto odakle se regrutuju dobrovoljci iz Crne Gore spremni za rat na Bliskom istoku. Odavde je prošle godine u Siriju otišao i Adis Salihović kako bi pomogao svojoj braći po vjeri. Njegova borba nije dugo trajala jer se već u maju pročulo da je ubijen. Smrt Salihovića nikada nije zvanično potvrđena, ali ni čaršinska priča da je u rožajama regrutni centar za dobrovoljce koji vjeruju u džihad i koji odlaze da se u Siriji bore na strani pobunjenika protiv režima predsjednika Bašara El nam odgovorili da je riječ o tajnim podacima, dok u Ministarstvu unutrašnjih poslova ističu da ne vode takvu evidenciju. Nekada prvi policajac Rožaja također kaže da se zvanične evidencije ne vode, ali da postoje nezvanične kako u broju odlazaka, tako i onima koji poginu. Što se tiče Sjevera, samo znam za tri da se nijesu suvratilo. A koliko ih je išlo, stvarno nesto. Nije sam siguran da možda i sada nema neko na račun. Možda sam čuo pogovaranje da se da se spremaju još dva, tri lica koja bi mogla da, da odu i da budu šehid onaj ko se bori za svoju veru. U ovoj priči sve je bazirano na nezvaničnim saznanjima, pa i podatak da su oni koji odlaze na ratišta listom iz redova Vehabija. Dedejić je uvjeren da se odlazak vojnika do ipak ne organizuje iz Crne Gore i da je centrala negdje drugo. Možda nije istinito, ali sam čuo da postoji neka organizacija u Istanbulu a, koja na razne načine poziva ovako i priprema ljude negdje na tom prostoru da bi išli i probijali će se na ratišta širom bliskog istoka. Drugačije mišljenje ima bjelopojski imam Enes Burčović. Ne postoje regrutni centri, ali kažem u izvjesnoj mjeri jako su pomogli indoktrinaciju tih mladića, jako su pomogle društvene mreže i e, lahkoće komuniciranja na taj način, tako da svako onaj koji je pošao na e, neko od tih ratišta, pošao je indoktriniran na taj način. A odlazak do provoljaca na put bez povratka podržava znatni dio rožajaca sa kojima smo mi razgovarali. Ne osuđujem ništa što ima da osuđujem. Moje mišljanje je ovaj ti koji idu u Siriju i idu tamo da ratu, to su ovaj nenormalni ljudi, jer to ne smije da se radi tako. Jer rat je najgora stvar na svijetu. To rijetko, rijetko ovdje se dešava da, da to u podršku nekome takvijem osobama dadu. Ja podršku dajem ko Bog da samo da bide mir i sloboda. Svoj to je našoj braćstama. Dali bi podršku da idu. Jer ako ne valja, Evropska zajednica ne preduzima nešto. To ne valja od ništa se minja ta zakon. Od nas nije otišao niko. Pa ne mogu da ostavljam familiju, daleko je to tamo. Bjelopoljski imam sa druge strane upozorava vjernike da je takva podrška daleko od islamskog učenja. Muhammed a.s. kaže Men hamela alejne silaha lejse minna. Onaj ko na nas podigne oružje, on ne pripada nama. Ratovanje u tuđim sukobima nije samo naša specijalnost. Tako su i mnogi srpski dobrovoljci četnici završili na istoku Ukrajine, gdje se bore na strani proruskih pobunjenika. Srbija je najavila da će doniti rigorozan zakon koji će kažnjavati takve ratnike zatvorom. Odgovor na pitanje da li će Crna Gora u budućnosti to možda raditi nismo dobili, iako su nam iz Ministarstva pravde to obećali.